Povoljni vremenski uslovi obezbedili su ovih dana nastavak radova na daljoj realizaciji velikog projekta detaljne rekonstrukcije čak 10 gradskih ulica u kojima će biti zamenjena vodovodna i kanalizaciona mreža, izgrađeni trotoari, a kolovoz presvučen novim asfaltom. Trenutno se izvode završni radovi koji predviđaju asfaltiranje prvim slojem asfalta nekoliko ulica u kojima je prethodno već završena vodovodna i kanalizaciona mreža i postavljeni ivičnaci trotoara. Radovi se nastavljaju, sada smo na delu grada gde se rade 3 ulice trenutno, od ukupno 7 koliko smo prošli sa projektom preko Ministarstva privrede. Radi se o 3 ulice prve koje su presvučene prvim slojem asfalta. Radi se o ulicama profesora Kostića, Dositejeve i Stana Nešića. Ono što je sad bitno, to je da će se ove ulice pustiti u promet, to je da će saobraćaj moći da funkcioniše ovde, samim tim će se rasteretiti saobraćaj koji je bio otežan zbog ovih rekonstrukcija. I ono isto što smatram da je primarno, to je da će tih 2 kilometara sa ove strane i 550 metara, da kažem, ulica koji se isto već sad privode kraju, dobiti pre svega jedan nov izgled i smatram da će to građani da prepoznaju, pre svega zato što je sve ovo u interesu svi u nas. Pored ove 3 ulice u kojima se već obavlja asfaltiranje, u toku su pripremni radovi i u još 4 ulice iz ovog projekta, vrednog 151 milion dinara, od kojih je čak 58 miliona obezbedilo Ministarstvo privrede Vlade Republike Srbije. A po rečima Vladimira Veličkovića, predsjednika opštine Negotin, sa unapređenjem putne infrastrukture nastavit će se i u narednim godinama. Vidjet ćemo posle ovoga za narednu godinu da opet apliciramo preko Ministarstva privrede, ne za ovoliko ulica, što je, smatram, i ono što je istina, to isto moramo reći, da smo sa ovim projektom od 7 ulica dobili, da je to u stvari najveći projekat u Republici Srbiji takvog tipa. Naša opština je dobila najveći projekat za rekonstruisanje ulica. Tako da od naredne godine ćemo naravno nastaviti sigurno sa po ulicom 2 po gradu, jer smatram da je ovo ono što je nama neophodno ako ističemo da nam je i turizam jedan od, da kažem, najvećih potencijala. Smatram da rekonstruisanje putne infrastrukture je prvi korak ka poboljšanju razvoja turizma. Inače, pored uređenja ovih 10 ulica u gradu, ukupne dužine oko 2 kilometra, tokom ove godine nastavit će se i sa daljom planskom sanacijom putne infrastrukture na celokupnoj teritoriji opštine Negotin, gde je predviđeno preslačenje asfaltom najugroženijih deonica, kao i krpljenje udarnih rupa i uređenje nekategorisanih saobraćajnica, za što će lokalne samouprave obezbediti takođe značajna sredstva.